Od sportskih kolektiva iz Novog Pazara koji će na teren u subotu, borba za bodove najpre očekuje fudbalere. 14. kolo Prve lige Srbije počelo je danas utakmicom u Inđiji, a istoimeni domaćin slavio je protiv Radničkog iz Pirota sa 1-0. Na ovogodišnjem oproštaju od svojih pristalica, Novopazarci dočekuju vodeći Dinamo iz Vranja. Pomoćni trener fudbalskog prvoligaša Novog Pazara Milan Ćirić priznaje da ekipa Dinama iz Vranja ima odlične rezultate, ali smatra da ishod utakmice ovih rivala u 14. kolu zavisi od igre njegovog tima. Mislim da ćemo mi ritam i tok utakmice mi odrediti. Do sada smo imali jako dobar pristup u svim utakmicama i pokazali jako dobru igru. Naravno, imamo taj problem sa realizacijom, ali se nadam da ćemo i taj problem rešiti sutra. Želim da pozovem što više ljudi sutra da dođu na stadion i da podrže našu ekipu. Svakako će to biti jedan pravi spektakl i derbi. I naravno da sa pobedom završimo ovu polusezonu. Dinamo je lider prvenstva sa 32 boda, dok je Novi Pazar na 9. mestu sa 16. Nismo očekivali da će toliko razlike napraviti sa bodovima u odnosu na ostale ekipe. Mislim da po igri nisu toliko iznenađenje, tako da mi svakako imamo naše šanse i to ćemo tražiti sutra na utakmici. Pazarci će u subotnjoj utakmici, koja će se igrati na gradskom stadionu od 13 časova, nastupiti bez povređenih Faruka Bihorca i Jovana Jovanovića.